Balkan Tube Fest 2016. godine, 1. i 2. oktobra u Sava centru u Beogradu. 2 dana traje. 4 puta veći broj učesnika, 6 puta aktivniji program. Prvi dan, svečano otvaranje festivala, live nastupi i koncertno veče sa specijalnim gostima. Drugi dan, premijerni klipovi, dodela Balkan Tube Fest nagrada i premijera Balkan Tube Fest filma. A u oba dana vas očekuju gaming turniri, Lady Kutak, pitanje i odgovori sa našim učesnicima, druženje sa youtuberima i gomilu iznenađenja. Ulaznice u prodaji od 11. jula na blagajni Sava centra, a od 30. jula moći ćete ih uzeti i online na sajtu Sava centra. Vidimo se 1. i 2. oktobra. Balkan Tube Fest. Dobrodošli na Balkan Tube Fest.